Osvrćući se na izjave koje je Almir Arnaut Beli, osnivač udruženja građana Velika djeca, dao novinarima radio televizije Slon u povodu obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, reagovale su boračke organizacije, kantonalne i općinske. Koordinacija opštinskih organizacija, boračkih svih i kantonalnih, strogo osuđuje istupe Arnauta Almira Belog vezano za 1. mart, koji je on nazvao dan D i danom žalosti, a to je za nas boračke organizacije, kao i za cijeli narod Bosne i Hercegovine, što reče jedan od govornika, sveti dan. Mičanovićeva dalje tvrdi da je Arnaut kroz centralnu informativnu emisiju Crno i bijelo od 4. marta nastavio da vrijeđa kompletnu boračku populaciju, nazivajući ih pogrdnim imenima. Ne prihvatamo niko da predstavlja nas u ime boraca. Imaju ljudi koji su legalno izabrani prijesjednici i borci. Relativno svi stojimo iza toga radi iza radnika ovih preduzeća propalih. Podržavamo ih svakako i stojimo uz njih. Budući da se reagovanje boračkih organizacija odnosilo na izjave emitovane u našem programu, priliku da iznese svoj stav pružili smo i Almiru Arnautu Belom, koji je, kako tvrdi, još kao dijete stao u odbranu Bosne i Hercegovine na prvim linijama fronta. 1. mart 1992. je dan nezavisnosti čovjeka u nama. 2.700.000 ljudi bilo je za 1. mart. Ali 1. mart je dan žalosti radi 71 građana, radi 194 nevina, radi pali boraca, ne znam koliko obespravljani. Nek ti borci počnu pričati gdje su bili, gdje su ratovali, ko su im bili suborci, koliko puta su ranjeni, kakve potvrde imaju. Arnaut dodaje i to da su se u boračkim udruženjima okoristili mnogi koji će, kako kaže, od strane naroda također biti pozvani na odgovornost, te da je suvišno da na području jednog kantona djeluje toliko boračkih udruženja i organizacija.